Odlična je bila prilika da razgovaramo o Privrednoj komori Austrije i sa predsjednikom i sa predstavnicima svih austrijskih kompanija zainteresovanih za nove investicije u Srbiji i neki koji već rade godinama u Srbiji koji bi trebali da prošire vlastite aktivnosti. Ajde da pođemo od onoga što je manje prijatno. Dakle, neke austrijske kompanije su izložile i svoje primedbe, što im je administrativni tok i procedura ponekad usporavajuća za njihove investicije, pogotovo u uslovima krize kad se svi bore za otvaranje novih radnih mesta. I ja ću, čim se vratim u Srbiju, preneti tu poruku i to zapažanje predsjedniku vlade, koji će onda u skladu sa svojim nadležnostima reagovati. S druge strane, ima austrijskih firmi koje su veoma zadovoljne uslovima privređivanja u Srbiji i to je većina od 300 kompanija koje danas rade u Srbiji i one stabilno rade i nijedna od njih nema nameru da se povuče iz naše zemlje. Potom, identifikovali smo nekoliko oblasti izuzetno važnih za našu privredu, to je finansijski sektor. Većina austrijskih banaka danas ima svoje podružnice u Srbiji, rade dobro i još jednom sam dobio uveravanja od svih njih da će zadržati nivo ekspozicije i u uslovima svetske finansijske krize, što je posebno važno i što predstavlja nastavak Bečkog sporazuma.